أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao, nastavit će da govori o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i spomenut će još događaja u vezi njega. Neki su već spomenuti, ali na drugačiji način i možemo pomisliti da su isti događaj. Hazreti Halifatul Mesih peti kaže, sad ću da spomenem još detalja. U Ustul Gaba se spominje primanje islama Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i to na sljedeći način. Hazreti Abdullah bin Masud radijallahu anhu prenosi da je Hazreti Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu rekao prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavio poslanstvo. Kaže da je on putovao u Jemen i boravio je kod jednog starijeg čovjeka koji je pripadao plemenu Azd. Taj čovjek je bio učenjak i također je proučavao genealogiju. Kada me je ugledao, rekao je, ja vjerujem da ti boraviš u haremu. I ja sam mu rekao, da, ja sam iz harema. Onda mi je on rekao, ja vjerujem da si ti od Kurešija. I ja sam to potvrdio i onda je rekao, ja vjerujem da si ti iz plemena Tejm. I Hazreti Ebu Bekr je rekao, da, to je tačno. I da je iz Tejm bin Murra plemena i naveo je svoje puno ime i ime oca. Kaže, samo imam još jednu da ti kažem, i on ovdje spominje da je rekao ime Abdullah bin Usman. A kako god ja vjerujem da tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije promijenio svoje ime u Abdullah. Uglavnom ovako je zapisano. I ovaj čovjek je rekao, Hazreti Ebu Bekr, samo imam još jednu stvar da ti kažem. I on kaže, upitao sam šta je to. On je rekao, podigni svoju košulju da vidi nešto. Hazreti Ebu Bekr je rekao, to ne želim da uradim dok mi ne kažeš zašto me to pitaš. On mu je rekao, on kaže, prema predskazanju da će se pojaviti poslanik u haremu i mladi čovjek i stariji će da mu budu kao pomagači. Što se tiče mladog čovjeka, on će sam sebe da baci u mnoge poteškoće radi tog poslanika. A što se tiče tog starijeg čovjeka, on će biti mršav, imat će također svijetlu put i mladež na svom stomaku. I također će imati mladež na lijevoj bedri. I također je rekao, ne moraš mi pokazivati šta sam te upitao. On kaže, svi znakovi ovog dolaska poslanika su ispunjeni za mene u tebi. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ja sam tad podigao svoju košulju i iznad pupka mu je bio mladež crni.
I ovaj čovjek je rekao, tako mi gospodara Kabe, to si ti. I sad ću ti nešto reći i dobro me slušaj. Hazreti Ebu Bekr je rekao, reci mi šta je. On je rekao, budi vrlo oprezan da ne ostaviš uputu i kao drži se čvrsto ovoga dobrog puta i kao boj se Allaha i budi vrlo obazriv na bogatstvo koje će ti Allah dati. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu kaže, završio sam svoj posao u Jemenu i još sam se jednom sastao sa ovim starijim čovjekom. On mi je rekao, da li ćeš ti zapamtiti neke stihove koje sam ja napisao u vezi tog poslanika koji će se pojaviti? Ja sam mu rekao da, naravno. I onda je on kao naveo te stihove. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu kaže, ja sam se vratio u Meku i tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već objavio svoje poslanstvo. Ebu Bekr kaže da su mu došli razni poglavice kao Utba, Ebu Džehel i drugi iz Mekke kad se on vratio. I ja sam ih upitao da li vam se nešto desilo kad ste se svi okupili ovdje. Oni su rekli, o Ebu Bekre, siroče od Ebu Taliba, tvrdi da je poslanik i mi želimo da ti se pobrineš za ovu stvar. I Ebu Bekr kaže, ja sam pokušao da izbjegnem ovu temu i upitao sam gdje je časni poslanik. Rekli smo da je u Hatidžinoj radijallahu anha kući. Ebu Bekr kaže, otišao sam i pokucao sam na vrata i kada je izašao, rekao sam mu, o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, napustio si kuću svoje porodice i vjeru svojih predaka. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o Ebu Bekre, ja sam tvoj poslanik i poslanik svih ljudi i vjeruju Allaha. Ja sam ga upitao, koji je tvoj dokaz u vezi ovoga? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, taj stari čovjek s kojim se ti sastao u Jemenu. Onda sam rekao, imaju mnogo staraca koje sam ja s kojim sam se sastao u Jemenu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, stari čovjek koji ti je rekao neke stihove. Ja sam rekao, moj dragi prijatelju, ko te je informisao u vezi ovoga? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, isti melek koji je dolazio poslanicima prije mene. I onda Ebu Bekr kaže, rekao sam mu, pruži mi svoju ruku da ja mogu da posvjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da si ti njegov poslanik. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu kaže, ja sam se vratio i niko nije bio sretniji s mojim prihvatanjem islama kao što je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je zabilježeno u Ustul Gaba, a može se vidjeti kao možda je malo ovdje i preuveličan ovaj događaj, zato kad se nešto govori da bi to bilo više i interesantnije, ali također mnogi aspekti ovoga su tačni. U Rijadu Nadira se primanje islama Hazreti Ebu Bekra spominje na sljedeći način. Mu'minin Hazreti Mul Selema prenosi da je Hazreti Ebu Bekr bio jedan vrlo blizak prijatelj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavio svoje poslanstvo, ljudi su iz Mekke dolazili Ebu Bekru radijallahu anhu i govorili da je njegov prijatelj kao poludio, neuzubillah. I Hazreti Ebu Bekr je pitao šta mu se desilo. Oni su rekli, on poziva ljude u svetoj džamiji
kao prema Božijem jedinstvu i govori da je on poslanik. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu im je rekao, je li ovo što on tvrdi? Oni su rekli da. I on ovo govori u svetoj džamiji. Onda je Hazreti Ebu Bekr otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pozvao ga napolje i kada su se sreli, rekao je o Abul Kasim, šta ja ovo čujem u vezi tebe? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o Ebu Bekre, šta si čuo u vezi mene? Hazreti Ebu Bekr je rekao da ti pozivaš prema Allahovom jedinstvu i da si Allahov poslanik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da Ebu Bekre, da Allah dželešanhu me je zaista poslao da donosim radosne vijesti ljudima i ispunio je Ibrahimov alejhi selam dovu kroz mene i poslao me cijelom čovječanstvu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, tako mi Allaha, nikad te nisam čuo da kažeš bilo kakvu laž. Ti svima pokazuješ milost, radiš dobra djela i ti si najispravniji ili najzasluženiji da imaš poslanstvo. I pruži mi svoju ruku da ti dam svoju zakletvu. I to je poslanik uradio i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je posvjedočio da što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio, da je to istina. I tako mi Allaha, Ebu Bekr nije uopšte ni dvomio se ni razmišljao kada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao u islam, odmah je primio. U jednom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kad sam god pozivao ljude u islam, ili su razmišljali ili se dvomili, osim Ebu Bekra radijallahu anhu. Kada sam mu rekao u vezi islama, niti se pomjerio, niti se dvomio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o ljudi, Allah me je poslao vama, a vi govorite da sam lažov. Kako god Ebu Bekr kaže da sam ja istiniti, i daje i svoj život i daje također svoje bogatstvo za mene. Ovo je iz Buharija. Dok je spominjao u vezi primanja islama od Ebu Bekra, Hazreti Muslima radijallahu anhu kaže, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavio da je poslanik, Hazreti Ebu Bekr je bio izvan Mekke i njegov sluga je rekao, kad se on vratio, kao Bože sačuvaj, tvoj prijatelj je kao poludio i kao on tvrdi kao čudne stvari, govori da mu se melek spušta s neba. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je odmah ustao i otišao u kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pokucao na vrata njegova i kad su se sreli, Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, došao sam samo da te upitam jedno pitanje. Da li si ti rekao da ti dolazi melek s neba, Allahov melek, i razgovara s tobom? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo da objašnjava u vezi toga i ovo je često se spominje u našim džematu, ovaj incident. Hazreti Ebu Bekr je rekao poslaniku, nema potrebe da mi objašnjavaš, ja samo želim da znam da li si ti to rekao ili ne. A poslanik je opet počeo da objašnjava da bi on kao lakše shvatio kako melek dolazi i to, ali Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ne, samo mi reci da li si ti to rekao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da, to je istina. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, ja potvrđujem moju vjeru u tebe. I onda je rekao, Allahu poslaniče, razlog zašto sam ja tebe zaustavio
da ne objašnjava, jeste da moja vjera se temelji na tome da ja tebi vjerujem zato što si ti istinit. Nisam želio nikakve dokaze, jer ovo je zato što ja sam svjedok da si ti istinita osoba i uvijek govoriš istinu. I nisu mi uopšte potrebni ti dokazi. I šta su Mekanlije pokušali da sakriju u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Abu Bekr je to potvrdio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je također na drugom mjestu spomenuo ovaj događaj dok je još razrađivao i objašnjavao drugu stvar. On je spomenuo ovo na sljedeći način. On kaže na način na koji je Hazreti Abu Bekr postao vjernik je bilo vrlo zadivljavajuće. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio poruku da treba da objavi da je on poslanik, također poglavice su govorile u vezi Hazreti Hatidže, kao ne znamo šta se je desilo njoj. Ona tvrdi da je njen muž kao poslanik, kao Musa alejhi salam. Ljudi su počeli da se smiju u vezi toga i nauzubila rekli su da ljudi koji to tvrde, takvi ljudi su kao poludjeli. Hazreti Abu Bekr je odmah ustao jedanput i otišao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i upitao da li si ti rekao da si poslanik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Allah me je poslao za reformaciju svijeta i naredio mi je da zaustavim širk. Onda je Hazreti Abu Bekr rekao kunem se svojim ocem i majkom da ti nikada nisi rekao laž u svom životu i ne mogu uopće da prihvatim da bi ti ikada lagao u vezi Boga. I ja svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da si ti njegov poslanik. I onda je Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu također je pozvao neke mlade ljude i počeo im je da govori o islamu i onda se još 7 njih pridružilo islamu i svi su oni bili između 12 i 25 godina. I još na drugom mjestu Hazreti Muslim Maud ovo spominje na sljedeći način. Hazreti Abu Bekr je prihvatio poslanika sallallahu alejhi ve sellem samo zbog jedne stvari i nikada u njegovom srcu nije bilo nikakve sumnje. I taj dokaz jeste da je on posmatrao poslanika sallallahu alejhi ve sellem od ranog njegovog djetinjstva i znao je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije slagao, niti je nešto nestašno radio, niti je psovao i uopšte nije znao ništa negativno u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On nije imao nikako druge znanje kako da se poslanik treba da ponaša ili tako nešto slično, ali također njegov dokaz je bio u tome da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili njegovo ubjeđenje je bilo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije rekao laž. Kad se on vraćao sa nekog putovanja, neko mu je rekao tvoj prijatelj tvrdi da je on poslanik. Ebu Bekr je rekao da li je ovo Muhammed zaista rekao. Osoba je rekla da, to je on rekao. Ebu Bekr je rekao on ne laže, šta god je rekao to je zaista sigurno istina. On nikada nije izgovorio laž, onda kako da izgovori laž protiv Allaha. I kako bi Muhammed kada nikad nije rekao laž, rekao takvu laž koja bi mogla da uništi ljude i njihove duše. I ovo je jedini dokaz zbog kojega je Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu prihvatio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Allah u časnom Kur'anu također je rekao da poslanik kaže ljudima živio sam među vama neko vrijeme i onda posjetite se da vas nikada nisam izdao, onda kako da vas izdam u vezi Allah dželle šanuhu.
i nikada sumnja nije ušla u njegovo srce ni razum i morao je i da napusti svoje rodno mjesto, ali je uvijek ostao istrajan. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu je spomenuo ovo dok je govorio ili dok se obraćao ljudima koji su uzeli bejat. Običan Mesija alejhi selam kaže: jedno Allah dželešanuhu zna sve kvalitete Ebu Bekra radijallahu anhu, zbog kojeg poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao titulu Sidik, i također da ovi odlični kvaliteti Ebu Bekra su bili zbog njegovog stanja srca. I ako neko razmisli u vezi ovoga, onda je vrlo teško naći primjer kao što je bio to Ebu Bekr radijallahu anhu. Istina je, kogod želi da postigne kvalitet sidika, onda ta osoba mora da razvije kvalitete Ebu Bekra radijallahu anhu u sebi i mora ta osoba da se mnogo moli. Dok god ta osoba ne bude prihvatila sve kvalitete Ebu Bekra radijallahu anhu i kvalitete, oni nikada neće postići sidik. Kakva je to priroda bila Hazreti Ebu Bekra? Halifa kaže, ne mogu spomenuti ovo detaljno. On kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tvrdio poslanstvo, Ebu Bekr je bio na putu u Siriji i na putu je pitao u vezi šta se novo desilo i to je bilo normalno kad neko putuje da pita osobu koja je kasnije dolazi iz njihove zemlje šta se dešava. Ta osoba je rekla, najnovija vijest je da tvoj prijatelj Muhammed tvrdi da je poslanik. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ako on to tvrdi, onda je zaista istina. I ovo možemo da vidimo kako je Hazreti Ebu Bekr pozitivno mislio u vezi poslanika. On nikad nije trebao da se neko čudo desi kao neki drugi ljudi. Osoba koja je potpuno upoznata sa osobom koja tvrdi tu tvrdnju, onda toj osobi se ne trebaju nikakva čuda da dešavaju, ta osoba će da povjeruje. I kao na tom putu je Hazreti Ebu Bekr već povjerovao u poslanikovo poslanstvo, ali kad se je vratio, otišao je kod poslanika i pitao da li ti tvrdiš poslanstvo. Poslanik je rekao da. Ebu Bekr je rekao, onda ti budi svjedok da sam ja prvi koji je prihvatio tvoju tvrdnju. I ovo nisu samo bile neke prazne riječi. Ebu Bekr radijallahu anhu je do zadnjeg dana bio istrajan u svojoj vjeri i na kraju također je ukopan pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem u suri Rahman. Komentar od jednog ajeta: oni koji se boje da stoje ispred svog gospodara, postoje dvije bašče. Običani Mesija je predstavio primjer Ebu Bekra i rekao, zamislite Ebu Bekra kao primjer za ovo. On je sreo nekog čovjeka iz svoje zemlje i pitao ga koje su novosti u zemlji. Ta osoba je rekla, nema nikakvih vijesti osim da tvoj prijatelj tvrdi da je poslanik. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ako je to rekao, ako tvrdi da je poslanik, onda je on ispravan, on nikada ne može da bude lažov. Poslije toga je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu direktno otišao u kući poslanika i rekao je, neka ti budeš svjedok da sam ja prvi povjerovao u tebe. On nije tražio nikakvo čudo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, već je to bilo sve što je on znao u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I za njega njegovo čudo je bilo to što je znao život poslanika sallallahu alejhi
sallallahu alejhi ve sellem i njegov karakter. I posle je prošao Ebu Bekr radijallahu anhu kroz mnoge poteškoće radi ovoga. Ali Allah dželešanuhu ga je blagoslovio da bude prvi halifa i također Allah dželešanuhu mu je dao radosne vijesti o džennetu. Osoba koja je po čitav dan provodila radeći svoj posao, sad ga je Allah blagoslovio da bude halifa. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, postoje dvije vrste ljudi. Oni koji su vrlo čisti i ti ljudi su među prvima da povjeruju. Oni su vrlo mudri, isto kao što je to bio Ebu Bekr radijallahu anhu. Onda postoje ljudi koji su onako kao budalasti, jedino ako prolaze kroz neke poteškoće, onda oni prihvataju. I postoji debata ko je bio prvi, ko je primio ili od muškaraca ko je prihvatio poslanika prvi. Da li je to bio kao Hazreti Ebu Bekr, Ali ili Zeid. Neki kao soluciju predstavljaju da je Hazreti Ali bio prvo dijete, Hazreti Ebu Bekr prvi čovjek i odrasli čovjek i Hazreti Zeid da je bio kao prvi oslobođeni rob. Lama Ahmed bin Abdullah se slaže s ovim, on kaže prvo je islam prihvatila Hazreti Hatidža radijallahu anha, onda kao Ali je bio drugi, on je bio dječak i da je krio svoju vjeru u islamu. Prva odrasla osoba, muškarac, je bio Hazreti Ebu Bekr. Prvi od robova je bio Zeid bin Haritha i svi se slažu u vezi ovoga. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Zaheb u vezi ove debate piše, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao da propagira svoju vjeru, prva je povjerovala Hatidža, nije uopšte sumnjala ni malo. Historičari se često imaju debate ko je bio prvi čovjek posle Hatidže. Neki kažu da je to bio Ebu Bekr, dok drugi govore da je to bio Ali ili Zeid bin Haritha. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Zaheb kaže, nama ovaj argument je kao bezvrijedan, zato što je Hazreti Ali i Zeid bili kao članovi porodice poslanika sallallahu alejhi ve sellem i živjeli su kao njegova djeca. Onda naravno stvar šta god je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, na njih je spadalo da prihvate, jer oni su bili vrlo mladi i šta je god poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, oni su to primali. I onda zbog ovoga svi se onda slažu da je Hazreti Ebu Bekr bio prvi od odraslih muškaraca. Hasan bin Zamit, pjesnik kaže kada god se prisjećate na neke vrlo važne ljude iz kao svoju braću, sjetite se i Ebu Bekra, jer je on zaista vrijedan da se sjeća na njega. Poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je bio najpobožnija osoba i najispravnija i najbolja osoba koja je ispunjala svoje dužnosti. Zaista Ebu Bekr je bio druga osoba koja je bila u pećini i bila je poslušna poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Šta mu se god bilo dalo da uradi, on bi to na najbolji način radio i on je bio prvi da povjeruje u poslanika. Zbog svega ovoga Kurejšije su ga, zbog njegovih dobrih osobina, Kurejšije su ga vrlo cijenili. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu ni u kom trenutku nije posumnjao u tvrdnju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Radije on ga je prihvatio odmah i onda je cijeli svoj život
i svu svoju imovinu dao u službi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je držao među najvažnijim ljudima od ashaba. Također je on postao prvi halifa poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda Springer, neki historičar evropski, piše u vezi Ebu Bekra. On kao govori neuzbila, iako je kao Muhammed nije bio na tom pravom putu, ali Ebu Bekr je kao zbog kvaliteta Muhameda i iskrenosti prije toga kao čvrsto vjerovao u poslanstvo. U Stulgaba je zabilježeno da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu bio prvi koji je prihvatio islam i mnogi ljudi su također prihvatili islam od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i petorica iz Ašra Mubašira su prihvatili islam preko Ebu Bekra radijallahu anhu i to je bio Hazreti Osman, Hazreti Zubair bin al-Lavam, Abdurrahman bin Auf, Hazreti Talha bin Ubejdullah, rekao još jednu osobu. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb piše u svojoj knjizi Sirat Hatamun Nabijin, kad je poslije Hazreti Hatidže, Hazreti Ebu Bekra, Alija i Zejda bin Harsa, petorica još ljudi prešlo na islam i to zbog Hazreti Ebu Bekra koji im je govorio o islamu i oni su bili vrlo izdvojeni ashabi, ovo su njihova imena. Osman radijallahu anhu i on je imao otprilike 30 godina kad je prihvatio islam. On je također bio treći halifa i kvaliteti njegovi su bili da je bio vrlo mehkog srca, pobožna osoba, predan vjeri. On se i financijski žrtvovao za islam mnogo puta. Ljubav koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao prema Hazreti Osmanu možemo vidjeti kroz to da je dvije svoje kćerke udao za Hazreti Osmana radijallahu anhu. I zbog toga se zove Zunnurain. Onda Abdurrahman bin Auf je sljedeći bio. On je bio iz Benu Zuhra i s porodice poslanikove majke. Bio je vrlo razumna osoba. Također je on bio taj koji je riješio probleme u vezi Hazreti Osmana, njegovog hilafeta, i on je imao 30 godina otprilike kad je primio islam i također je umro u vrijeme hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Onda je Sad bin Abi Vakas i bio je vrlo mlad, 19 godina, bio je iz Benu Zuhra, bio je vrlo hrabra osoba i u vrijeme Hazreti Omera Irak je osvojen pod njegovim vođstvom i umro je u vrijeme Amira Muavije. Zubair bin al-Awam je četvrti bio i bio je on rođak poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Majka mu je bila Safija bin Abdel Mutaleb i on je poslije bio zet Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Pripadao je Benu Asad plemenu i kad je prihvatio islam imao je 15 godina i kod bitke kod Rova i ubijen je poslije bitke Kamila, koja se zvala Kamila, u vrijeme Hazreti Alija radijallahu anhu. Talha bin Ubejdullah je bio peta osoba i bio iz plemena Ebu Bekra, Ebu Tajm. I on je bio vrlo mlad kad je primio islam i ubijen je u vrijeme hilafeta Hazreti Alija radijallahu anhu, bitka Kamila. I sva petorica ovih koji su primili islam od Hazreti Ebu Bekra su bili među jedni od desetorice kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti o džennetu u vrijeme njihovog
života. Oni su uvijek pomagali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi iz Mekije su znači progonili i radili mnoge neprijatne stvari muslimanima i nisu to samo radili kao siromašni muslimanima. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr radijallahu anhu su prošli kroz poteškoće od njih. Historija nam govori da su i njih dvojica također prošli kroz mnoge poteškoće. U Siratul Halabija se spominje kad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i Hazreti Talha rekli da su muslimani. Nufel bin Advija je uhvatio njih oba dvojicu. Ovaj čovjek je prije bio poznat kao Lav Kurejšija, svezao ih je oba dvojicu sa nekim konopcem i ljudi iz njihovih plemena nisu došli da ih spase. I oni su nazvati kao Karinein, što znači dvojica prijatelja sastavljeni zajedno. Nufel bin Advija je bio vrlo jak i poslanik i okrutan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allahu moj, budi dovoljan nama protiv zla od ovog Adavija. Jedan je upitao drugog čovjeka kao koji je najgore zlo koje su mnogobožci uradili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je odgovorio da jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao, Ukba bin Ebu Muaid je došao i stavio je neko platno oko poslanikovog vrata i počeo da ga davi. Hazreti Ebu Bekr je prišao i odgurnuo ga je od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: da li ti želiš da ubiješ osobu samo zato što govori da je Allah njegov gospodar? U drugom hadisu kaže da je neki mnogobožac pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da li on to i to rekao kao uz njegovih idola. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da, i da su tad ti mnogobožci okružili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je bilo javljeno Ebu Bekru šta se dešava. Onda kad je vidio poslanika da je bio okružen s ovim mnogobožcima, Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: da li vi želite da ubijete osobu koja samo kaže da je njegov gospodar Allah, iako je on donio vam znakove od Allaha? Oni su tad pustili poslanika sallallahu alejhi ve sellem i počeli su da udaraju Hazreti Ebu Bekra. Njegova kćerka Esma kaže da se njen otac vratio u takvom stanju kad bi dirao svoju kosu da bi dlake spadale same. I to bi radio i samo bi ponavljao da ti si govorio da Allah je najuzvišeniji i da njemu pripada sva hvala. U drugom hadisu se spominje da su ovi ljudi kao uhvatili poslanika sallallahu alejhi ve sellem za njegovu kosu i čupali ga, i da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu im rekao: da li vi želite da ubijete osobu samo zato što kaže da je Allah njegov gospodar? I ponavljao je to i plakao je. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Bekre, ostavi ih, kunem se onim koji je meni poslao, ja sam poslan da budem žrtvovan na ovakav način. I onda su nevjernici pustili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ali je jednom pitao ljude: o ljudi, ko je najhrabrija osoba? Oni su rekli: ti si.
Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao, kogod je se borio protiv mene u borbi, ja sam ih kao ubio. Kako god najhrabrija osoba je Ebu Bekr. Kaže, na dan bitke na Bedru pitali smo ko će ostati uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako da niko ne može prići poslaniku. Hazreti Ali kaže, kunem se Allahom da je samo Ebu Bekr stajao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa izvađenim mačem i nijedan mnogobošac ne bi mogao prići poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, morali bi to da urade preko Ebu Bekra, i da je Ebu Bekr radijallahu anhu bio najhrabrija osoba. Onda su neki, kao u drugom prenošenju stoji, ljudi govorili ružne stvari poslaniku, kao ti govoriš da samo ima jedan Bog i zanemaruješ njihove. I on kaže, tako mi Allah, koji god i blizu prilazio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr bi ih udarao mačem i govorio bi im, neka ste prokleti. Zar želite da ubijete osobu samo zato što kaže da je njegov gospodar Allah njegov gospodar? Onda je Hazreti Ali radijallahu anhu skinuo svoj ogrtač i mnogo je plakao da je natopio svoju bradu svojim suzama. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao, da li su vjernici u vrijeme faraona bolji od Ebu Bekra radijallahu anhu? I onda je Hazreti Ali radijallahu anhu rekao, tako mi Allaha, 1 sat života Ebu Bekra je bio je bolji od svih tih ljudi koji su bili vjernici u vrijeme faraona. Zato što su ti ljudi krili svoju vjeru, a Ebu Bekr od prvog trenutka je otvoreno nije krio vjeru. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, kada razmišljamo o događajima koji se desili u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, možemo vidjeti koliko je ljubav poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao prema čovječanstvu. Toliko je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio kroz poteškoće samo radi Allahovog jedinstva, da ne možemo ni objasniti. Jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio kod Kabe i nevjernik je došao i svezao neki kaiš oko njegovog vrata i počeo da steže, da su poslanikove oči pocrvenile. I kada je Hazreti Ebu Bekr javili su mu i došao do poslanika, počeo je da plače. Gurao je tog nevjernika i rekao, bojte se Allaha. Da li ćete da ubijete nekoga samo zato što govori da je Allah njegov gospodar? Obećani Mesih alejhi salam govori jednom i navodi ovaj isti incident kada je Hazreti Ebu Bekr došao, kad su mnogobošci davili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posle toga oni su izudarali Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu do te mjere da je bio onesvješćen, a postoje mnogi hadisi u vezi Ebu Bekra i kako je on oslobađao robove. Spominje se da kada je Hazreti Ebu Bekr prihvatio islam, imao 40.000 dirhama i on je trošio na Allahovom putu i 7 je ljudi robova oslobodio. Hazreti Bilal je bio oslobođen, Amir bin Furira, Zuneira Mahdijat i njena kćerka, još jedna robinja i Uwais. Hazreti Bilal je bio rob od Benu Džuma plemena i njegov poglavica bi ga mnogo slačio i navodi incident kada je Bilal prihvatio islam, kako su ga mučili. Govorili su im, tvoj gospodar je Lat i Uza. Hazreti Bilal je uvijek samo govorio ehad, ehad. Hazreti Ebu Bekr je došao i rekao, koliko ćete dugo da nastavite da ga mučite?
I da je, prenosioc kaže da je Hazreti Abu Bakr kupio Hazreti Bilala za 8 okija i oslobodio ga je. Jedna okija je 40 dirhama i znači bio je plaćen 280 dirhama. Hazreti Abu Bakr radijallahu anhu je informisao poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Abu Bakru, o Abu Bakre, uključi me također u to, kao da učestvuje. Hazreti Abu Bakr je rekao, o Allah poslaniče, ja sam ga već oslobodio. Hazreti Amir bin Fuhejra je bio rob iz Afrike, rob od Tufail bin Abdullah bin Sahbera. On je bio brat od Hazreti Ajše. Hazreti Amir je ubrajan među najranijim muslimanima i njega su također mučili. Hazreti Abu Bakr ga je kupio i oslobodio. Zarina Umija, ona je bila među prvim muslimankama, prihvatila islam na početku. Nevjernici su je progonili. Bila je iz Benu Mahzun, Ebu Džehel je nju mučio. Kad je prihvatila islam, oslijepila je i nevjernici su govorili da Lat i Uzat i njihovi kipovi su učinili da ona izgubi, da oslijepi, zato kao što ih je ostavila. Hazreti Zanira je rekla, Lat i Uzat ne znaju ni ko ih obožava, kako onda da oni uzmu moj vid. I ovo je od Allaha i Allahovo određenje da sam oslijepila. I Allah ima moć da mi vrati moj vid. Ovo je što je ona odgovorila ovim nevjernicima. Sljedeće jutro kad se je probudila, Allah dželešanu je vratio njen vid. Kurejši su rekli kao ti si vraćen je njen vid zbog čarolije Muhameda i Hazreti Abu Bakr je nju oslobodio. Ako Bog da nastavit ću da govorim na ovu temu u budućnosti i još ima hadisa u vezi oslobađanja robova od Hazreti Abu Bakra. Alhamdulillah, nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.